الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فعلى الله جل شان وسبدار سيد وصلاة والسلام لك محمد صلى الله عليه وسلم Ja sam vama sretan i radostan što se na ovom današnjem takmičenju pokazalo rezultati višegodišnjeg rada i truda u mektebu i mektebskoj nastavi. Veoma loše vrijeme i pandemija i na neki način kriza u našem društvu motivirala me da dam sve od sebe da radeći u mektebu sa posebnim angažmanom i sa posebnim zalaganjem dam sve od sebe kako bi u mom džematu i u mom mektebu obučavao islamu i na neki način djecu motivirao da vole Allaha, da vole poslanika, da vole islam, da žive u islamu i da se što bolje obuče svojoj vjeri. Na tom putu se jako zahvaljujem svojoj porodici, svojoj kćerci Hafizi Halimi, Leili, supruzi Aidija, posebno se zahvaljujem roditeljima koji su svojom nesebičnom podrškom podržavali rad Mekteba i Eloče selu svakodnevno. Svakodnevne aktivnosti u našem Mektebu su rezultirale ovim uspjehom i ekipnim plasmanom, odnosno prvim mjestom na ovom mektebskom takmičenju na nivou Mežlisa. Zahvalan sam organizatoru i svima koji su na jedan objektivan način procijenili ovo moje zalaganje. Molim Allaha Đelešanu da živimo u islamu, da umremo u islamu i da o svojoj vjeri znamo što više i da se uputimo što više kako bi na najbolji način proveli ovaj dunjalučki život tako da Allah Đelešanu bude zadovoljan s nama.